Bošnjaci u Majincu uveliko se spremaju za otvaranje džamije, novog islamskog kulturnog centra Bošnjaka u ovom gradu, koji će uz prisustvo velikog broja vernika, gostiju i zvanica biti upriličeno 15. septembra ove godine. Danas je u islamskom centru Majinc klanjena džuma namaz koju je predvodio reisul ulema Husein Efendija Kavazović. Namazu i svečanosti prisustvovale su i delegacije Novog Pazara i Sjenice. Priču donosi Galip Gicić. Narednih dana Nemačka će biti kuća za dva velika događaja za Bošnjake i islamski svijet na zapadu. Naime, u subotu će upravo ovdje u Majincu biti održan svečani program uručenja Murasele, mufti za zapadnu Evropu, Osmanu Efendiji Kozliću. A narednih dana, u nedjelju, zvanično će biti otvoren i kulturni centar Bošnjaka u Majincu, koji se gradio 6 godina, u okviru kojeg je i ova velelepna džamija sa minarom i kubetom, koji su izgradili Bošnjaci iz Sandžaka i Bosne i Hercegovine, a u koji je uloženo preko 2,5 miliona eura. Svečanosti otvaranja prisustvovat će i predstavnici političkog, kulturnog i vjerskog života Njemačke i Sandžaka, kao i Bosne i Hercegovine. Već juče neke od zvanica pristigle, kao što su reisul ulema Husein Efendija Kavazović, gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac, predsjednici opština Sjenica i Tutin Hasbo Mujović i Kenan Hod. Delegaciju iz Sandžaka čine i Nihat Hasanović i Muhedin Fjuljanin, kao i njihovi saradnici. U toku dana prisustvovali smo i džuma namazu i evo priča. Danas je sa džume namaza upućena poruka jačanja bošnjačkog korpusa i jedinstva, čemu zapravo i služi ovaj islamski centar i ova džamija u Majincu. Hvala Allahu dželšanu, evo u prilici smo da smo danas slanjali džumu namaz u ovoj džamiji. Pre samo njeno izvanično otvorenje, naravno. Naši ljudi ovdje koji žive u gradu Majincu su vrijedni ljudi, dakle učinili su ono što muslimani čine, a to je da iza sebe ostave, naravno, hajrat, iza sebe ostave vakuf. Džamija je mjesto okupljališta Bošnjaka, muslimana i svih drugih, naravno, koji žele doći. Ova su vrata uvijek otvorna svim muslimanima i svim građanima koji žele upoznati se i sa muslimanima, njihovom tradicijom, kulturom i vjerom svakako. I smatram da je ova džamija jedan, zaista, kao što sam i kazao, svetionik koji će s Božjom pomoći prije svega kazati ono što jesu Bošnjaci, kakvi jesu Bošnjaci, kakvi jesu muslimani, i da će biti spona među ljudima. To nam je najvažnije, dakle, da ona bude okupljalište dobrih ljudi. Sutra je još jedan važan događaj, postavljanje muftije za zapadnu Evropu. Ja, naravno, mi smo, dakle, već Sabor islamske zajednice je donio tu odluku prije par mjeseci, dakle, muftija Osman Efendija Kozlić je muftija za zapadnu Evropu i on će svojim djelovanjem, mi se nadamo, doprinijeti ukupnom boljem statusu muslimana, kako u Njemačkoj, tako i u Evropi. Delegacija Novog Pazara je također danas ovdje bila prisutna na džumi namazu. Vi ćete biti prisutni i sutra kada bude postavljenje evropskog muftije i preko sutra kada se zvanično ovaj centar otvori. Pa, pre svega, želim da izrazim zahvalnost džematskom odboru koji nas je pozvao da prisustvujemo ovom veličanstvenom događaju. Kao što ste rekli, 3 dana imamo sve događaje veoma važni, bitni za bošnjačku zajednicu. Ovaj džemat je, hteo bih da povalim primjer svim drugima, jednostavno kako se zajedničkim radom može doći do ovakvog jednog islamskog centra, koji je primjer za svima, koji je i centar okupljanja, pre svega Bošnjaka, muslimana na ovom prostoru. Dakle, u nedjelju 15. septembra reisul ulema će otvoriti islamski centar u Majincu. Program svečanog otvaranja počinje tačno 11 sati, a radio televizija Novi Pazar će kompletan program prenositi uživo. Nakon završetka ceremonije u prostorijama islamskog centra bit će održan sastanak između gradonačelnika Novog Pazara Nihada Biševca i gradonačelnika Majinca Mihajla Eblinga, na kojem će se govoriti o eventualnom bratimljenju Novog Pazara i Majinca. Ja sam Galip Gicić i ostanite uz program televizije Novi Pazar.